Definisanje problema u oblasti svih nivoa obrazovanja u Tuzlanskom kantonu kao osnove za razvoj svih drugih djelatnosti bio je cilj javne tribine koju je organizovao Tuzlanski akademski klub. Obrazovanje je osnova svega, kaže predsjednik udruženja Sadik Latifagić. Obrazovanje kao sistem, decentralizovano. I time je nanešena ogromna šteta. Jer nemamo sad zajedničke udžbenike, nemamo zajedničke lekture, nemamo zajedničke programe, planove. A pogotovo nemamo organizovan rad sa privredom. Jer mi ne možemo, mi školujemo ljude za sve djelatnosti, ali posebno za one koje će nam sutra donijeti boljitak u zdravlju, u raspoloženju, veselju, u zadovoljenju ličnih potreba itd. Sve manje učenika i studenata, a sve veći broj onih koji ih napuštaju Bosnu i Hercegovinu. Postoji zastoj u obrazovanju, ističe i Zudin Kapetanović, član Tuzlanskog akademskog kluba. Nedostaci su brojni kao i izazovi s kojima se susreće obrazovni sistem u današnje vrijeme. Profesor Kapetanović naglašava da postoji rješenje za to. Ako sad donesemo dugoročne procese i napravimo dinamiku realizacije toga, ograničujući se na 4 godine, na 6 godina, na 8 godina, ocjene, evaluacije toga što smo poduzeli, mislim da ćemo prije stići na zelenu granu nego što pričamo ovo treba ovako, ovo ne valja ovako, ovo mi se ne sviđa ovako, tako da se moramo uhvatiti posla. Promjena je ključna riječ. Ne trebaju se mijenjati studenti i učenici, ali se trebaju mijenjati profesori, ali i svi oni koji imaju utjecaje na obrazovni sistem. Ništa važnije u životu nema od obrazovanja, poručuju iz Tuzlanskog akademskog kluba.